Molimo nagrađene da ostanu na bini kako bismo dodijelili još jednu nagradu. Odlukom Izvršnog komiteta Olimpijskog komiteta Bosne i Hercegovine večeras dodjeljujemo priznanje i najuspješnijoj kadetkinji Džejli Makaš, koja je osvojila zlatnu medalju na Evropskom tekvando prvenstvu održanom prošle sedmice u Španiji. Molimo Džejlu da nam se pridruži na bini i primi nagradu. A pored zlatne medalje Džejle Makaš osvojene su i dvije bronzane medalje Ada Avdagić i Petra Ždero. Sve čestitke mladim sportašicama. Veliki aplauz za naše najmlađe Nade i buduće Asove. Druga večerašnja nagrada je za najboljeg sportistu u kategoriji juniora. Nominirani su Toni Miletić judo, Nedžad Husić tekvando i Majd Ređić atletika. Nagradu najbolje mladom sportisti u izboru Olimpijskog komiteta će uručiti Anes Alić, član Komisije za vrhunski sport. Nagradu za najboljeg mladog sportistu u kategoriji juniora osvaja Nedžad Husić tekvando. Nedžad je rođen 2001. godine, nosilac je crnog pojasa treći dan, član je tekvando kluba Novi Grad i reprezentacije Bosne i Hercegovine, a rezultat koji mu je donio ovu laskavu nagradu je bronzana medalja na svjetskom juniorskom prvenstvu u kategoriji do 63 kg. Pored trećeg mjesta na svijetu osvojio je prva mjesta na međunarodnim turnirima u Sofiji, Sloveniji i Austriji. Nedžad je i višestruki državni prvak Bosne i Hercegovine i danas kao junior nastupa za seniorsku reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Molim aplauz za naše mlade Nade. Nakon pojedinačnih nagrada prelazimo na nagradu za